U nastavku dnevnika razgovaramo sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefikom Džaferovićem iz Antalije. Gospodine Džaferoviću, dobroveče, hvala vam što govorite za federalnu televiziju. Kakve su impresije i zaključci nakon dvodnevnog diplomatskog foruma u Antaliji i ovih sastanaka sa predsjednicima i komesarom za proširenje Evropske unije? Ima li šanse za kandidatski status Bosne i Hercegovine? Gospodin Dodik kaže da od toga nema ništa. Dobroveče. Mislim da ima nešto od kandidatskog statusa. Ne bih se složio sa gospodinom Dodikom da od toga nema ništa. To je veliki interes Bosne i Hercegovine i to je nešto što smo mogli da čujemo od svih naših prijatelja s kojima smo danas razgovarali, od svih sagovornika pa i onih koje ste pominjali. Mislim da je ovo sada prilika kada Bosna i Hercegovina treba da dobije kandidatski status i kada treba da snažnije krenemo prema članstvu u Evropsku uniju. Članovi predsjedništva sljedeće sedmice putuju u Brisel. Prisustvovaće sjednici Komiteta za vanjske poslove Evropskog parlamenta. Biće riječi o našoj zemlji. Šta očekujete i idete li sa bar približenim stavovima? Pa nema spora među članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine da Bosna i Hercegovina treba da ubrza svoj evropski put i da što prije postane zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, da otpočnemo pregovore i konačno postanemo članica Evropske unije. Uvijek je problem u detalju, znate. Vi ćete imati jedinstveno opredjeljenje svih članova predsjedništva, dakle cijelog predsjedništva za naše članstvo u Evropsku uniju, ali kada dođemo do detalja onda nastupaju problemi. Volio bih da, recimo, gospodin Dodik sada iskoristi ovu priliku i da se recimo u Državnom domu naroda što prije usvoje ova 3 zakona koja su naša obaveza prema Evropskoj uniji, koju je osvojio predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine. Mislim na zakon o sukobu interesa, javnim nabavkama i zakon o visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Dakle, Evropska unija želi da Bosna i Hercegovina postane članica, da dobije prije svega kandidatski status, ali i mi iz Bosne i Hercegovine treba nešto da uradimo konkretno kako bismo konkretnim aktima, a ne samo pričom, poslali jasan signal da nam je do toga stalo, a vjerujem da nam je svima u Bosni i Hercegovini stalo da što prije postanemo članica Evropske unije. Mislim da je naše članstvo u Euroatlantskoj zajednici nešto što će relaksirati ukupne odnose i u Bosni i Hercegovini i u regionu Zapadnog Balkana. I kada je Bosna i Hercegovina u pitanju, dakle to članstvo, i kada je u pitanju svih 6 država Zapadnog Balkana. U tom kontekstu ima li nešto posebno što biste izdvojili sa ovog foruma u Antaliji? Neka posebna poruka možda sa nekog od bilateralnih sastanaka? Pa ima dakle puno stvari. Radi se o vrlo važnom svjetskom događaju, jednoj svjetskoj platformi koja se bavi pitanjima budućnosti čovečanstva, platformi koja promovira mir, pravdu, razumijevanje u cijelom svijetu, koja promovira univerzalne principe na kojima treba da bude utemeljena budućnost cijelog svijeta. Dakle, vrlo važan događaj, vrlo važna platforma koja će u budućnosti dobijati na svom značaju. Ono što bih ja, osim te činjenice, izdvojio su sastanci sa predsjednikom Erdoganom, predsjednikom Republike Turske, gospodinom Erdoganom, jedan vrlo prijateljski sastanak. Predsjednik Erdogan i Republika Turska žele Bosni i Hercegovini sve najbolje, pomažu Bosni i Hercegovini, podržavaju njen euroatlantski put i ništa ne traže zauzvrat od Bosne i Hercegovine. Zaista jedan veliki prijatelj. Sljedeća stvar koju bih izdvojio je jučerašnji sastanak sa Europskim komesarom za proširenje, odnosno za susjedsku politiku, gospodinom Varheljijem. Jasno je stavljeno do znanja i gospodinu Dodiku i meni da institucije Bosne i Hercegovine moraju funkcionirati. Dakle, to je elementarni preduvjet da bismo mogli govoriti o bilo kakvoj evropskoj budućnosti Bosne i Hercegovine. Gospodin Dodik je toga svjestan. To je još jedan puta jučer čuo vrlo rezolutno kazano od strane gospodina Varheljija. I još jedna stvar koja na kraju je kao moja impresija je sastanak sa predsjednikom Slovenije koji je ponovio svoju raniju misao da je pitanje prijema Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju i pitanje prijema svih 6 država Zapadnog Balkana u Evropsku uniju geostrateško i geopolitičko pitanje
a ne administrativno pitanje i da ga kao takvo, dakle kao geostrateško, geopolitičko pitanje treba posmatrati i Evropska unija. Ovo je sada trenutak nakon ruske agresije i invazije na Ukrajinu, kada se cijeli svijet zabrinuo za budućnost, ovo je trenutak kada na pravi način treba da reagira ukupna euroatlantska zajednica, dakle i Evropska unija i NATO savez. Kada je Evropska unija u pitanju, dakle da u ovom trenutku omogući svim državama Zapadnog Balkana, posebno Bosni i Hercegovini, što je moguće brži prijem u Evropsku uniju. Gospodine Džaferoviću, očekujete li da se radna energija sa posljednje sjednice Zastupničkog doma prenese i na ostale državne institucije i da počnu konačno raditi u punom kapacitetu, posebno nakon svih ovih sastanaka? Ja želim da to bude tako. Želim da zaista sve institucije Bosne i Hercegovine funkcioniraju na pravi način. Onako kako je to predviđeno Ustavom, zakonima, poslovnicima. Mislim da je to u najboljem interesu svih nas koji živimo u Bosni i Hercegovini. To što smo vidjeli na zadnjoj sjednici predstavničkog doma državnog parlamenta, kada je doneseno nekoliko vrlo važnih odluka, želim da prije svega Dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvoji iste te zakone. Puno bi nam to pomoglo u sticanju ovog kandidatskog statusa. Očekujem da Vijeće ministara radi svoj posao, da konačno urade taj nacrt budžeta za ovu godinu, da ga dostave predsjedništvu Bosne i Hercegovine, da predsjedništvo Bosne i Hercegovine što prije predloži taj budžet parlamentu i da ga parlament usvoji. Dakle, želim djelovanje institucija Bosne i Hercegovine u punom kapacitetu. Ja mislim da je to jedini mogući put. Drugog puta nema i mislim da je to jedini put koji je u interesu svih nas koji živimo u ovoj zemlji. Gospodine Džaferoviću, još jednom hvala što ste izdvojili vrijeme za gledatelje Federalne televizije. Hvala vama.